Ovo je naš prvi ustanak, ali morat ćemo mnogo puta ustajati. Dva puta, tri puta, mnogo puta ovdje da dolazimo ako hoćemo da slomimo režim, da slomimo Milu i njegovu silu. I zato smo ovdje. Ići u zatvor. 70% obećanja smo ispunili i na to sam ponosan. U prvih 8 mjeseci 70% obećanja, a oni kažu, ma nećemo mi to da usvajamo, onaj stari Vuković je nezreo. E nek su oni zreli, ali za zatvora su zreli, za zatvora! I srajaćemo i pozivamo tužilaštvo da uhapsi Đajića, Šeranića, Čađu i sve odgovore u aferi Kiselnik.